Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Prva tranša investicionog granta za izgradnju brze pruge Beograd-Niš od 598 miliona evra u okviru finansijskog paketa za železnički koridor 10 potpisana je u vozu u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelija. Sporazum su potpisali šef regionalnog predstavništva Evropske investicione banke za Zapadni Balkan Alessandro Bragonzi i ministar građevinarstva Goran Vesić. Nakon potpisivanja predsednik Vučić se zahvalio Evropskoj uniji rekavši da je 600 miliona najveći bespovratni iznos koji je Srbija dobila. Ukupna vrednost radova procenjena je na više od 2,5 milijarde evra. Početak radova, kako je najavljeno, bi mogao da se očekuje 2024. godine, a završetak radova 2029. godine. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković je, odgovarajući na navode iz Prištine, poručio da zajednica srpskih opština nije i neće biti nevladina organizacija. Da je tako, Priština se ne bi godinama svim silama naprezala da izvrda svoje obaveze proistekle iz prvog briselskog sporazuma, rekao je Petković. Petar Petković je u izjavi za medije naveo da su predstavnici privremenih institucija u Prištini pojačali propagandnu kampanju kojom nameravaju da obesmisle koncept zajednice srpskih opština. Oni, kaže, pokušavaju uporno da je svode na nivo nevladine organizacije, iako je jasno da Beograd neće ni za jotu odstupiti od prvog briselskog sporazuma i ostalih akata iz dijaloga koji jasno definišu zajednicu srpskih opština. Premijerka Ana Brnabić poručila je da kredibilitet Evropske unije zavisi od formiranja zajednice srpskih opština. Predsednica vlade Ana Brnabić izjavila je da zajednica srpskih opština sada mora da bude na dnevnom redu i naglasila da kredibilitet Evropske unije počiva na njenoj implementaciji. U smislu Evropske unije integracija, regionalne saradnje i stabilnog i mirnog regiona, svakako tačka broj 1 je dijalog između Beograda i Prištine. U ovom trenutku zaista na dnevnom redu mora biti zajednica srpskih opština, rekla je Brnabićeva i podsjetila da je prvi sporazum o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine potpisan 2013. godine. Naglasila je da će uskoro, 19. aprila, biti 10 godina od potpisivanja briselskog sporazuma. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su 36-godišnju JK zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo ubistvo u pokušaju. Kako se sumnja? Ona je sinoć nožem 4 puta ubola 44-godišnjeg emotivnog partnera u stomak i leđa u kući u kojoj su boravili. Povređen je sa teškim telesnim povredama, opasnim po život, hospitalizovan u kliničkom centru Vojvodine. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva, JK je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedena tužilaštvu. Skupština Saveza amatera opštine Stara Pazova sinoć je na sednici usvojila izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za prošlu godinu i usvojila plan rada za finansijskim planom za ovu godinu. Konstatovano je da su amateri ove opštine radili veoma uspešno, o čemu svedoče brojna priznanja sa pokrajinskih i republičkih takmičenja i to potvrđuje da je svaki vid kulturnog stvaralaštva u samom vrhu. Sa radom su prestali Udruženje likovnih stvaralaca Leonardo i Društvo prijatelja i dece iz Novih Banovaca, a Skupština je sinoć u članstvo primila KUD Nikola Marinković Mitanče iz Belegiša, Pevačko društvo Perućičani i Društvo za negovanje tradicije Fočaci. Tako, Savez amatera Staropazovačke opštine sada broji 23 članice. Sve nastavljaju sa ustaljenim aktivnostima, a od marta ih očekuje novi takmičarski ciklus koji će započeti recitatori. Ove godine, pored dečijih folklora, biće i takmičenje odraslih folklornih ansambala.
Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove juče su otputovale u rumunski Lugoš, gde ih sutra očekuje revanš meč protiv istoimene ekipe u okviru polufinala Challenge Kupa 2023. Izabranice Jove Cakovića imaju već pobedu iz prve utakmice od 3-2 u setovima, a srpskom predstavniku će na tom duelu za plasman u finale biti neophodan sledeći scenario. Bilo koja pobeda, 3-0, 3-1 ili 3-2, odnosno makar dva osvojena seta kako bi se u slučaju trijumfa Lugoža igrao zlatni set. Revanš se igra sutra u dvorani Joan Kunst Gurmanescu u Lugožu uz direktan prenos na TV Arena Sport 3 od 17:30 časova. Sutra oblačno, mestimično sa slabim padavinama. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 4, najviša dnevna od 6 do 11 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno veče.